Dobro večer, poštovani gledaoci, u prvom izdanju Vesti Marša za ovu sedmicu. Naredni termin je prilika da saznate šta je novo u zemlji, svetu i našem gradu. Ja sam Aleksandar Maksimović, a ovo su vesti koje su obeležile ovaj ponedeljak, 4. januar. Saobraćaj otežan zbog snega, večeras ledena kiša, dogovorene mere otklanjanja posledica vremenskih nepogoda. Srpska napredna stranka i SPS sutra o saradnji i možda ostalim pitanjima. Počelo izdavanje elektronskih građevinskih dozvola. Srpski patrijarh pisao papi Franji protiv kanonizacije Stepinca. Sudan i Bahrein prekidaju odnose sa Iranom. Saznajte zašto je Valjevo noćas na kratko ostalo bez vode. Ovo su vesti Marša. Saobraćaj u celoj Srbiji se odvija otežano zbog snega koji je juče gotovo ceo dan padao. Svi putni pravci su prohodni, poručuju nadležni. Pomoćnik ministra za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu, Saša Stojanović, koji je zadužen za drumski saobraćaj, rekao je da nisu zakrčeni ni putevi ka planinskim centrima i pohvalio putare za sve one koji su protekle 24 sata čistili sneg sa puteva. Imali smo sneg u većoj količini uz ozbiljne nanose vetra, gde je dolazilo i do nanošenja veće količine snega na kolovoz. Ljudi su u roku od 24 sata odradili dobar posao. Svi putni pravci su prohodni, rekao je Stojanović. Zimska služba je prema njegovim rečima funkcionisala na nivou trećeg prioriteta, što znači da je kompletna mehanizacija bila uključena. Svi su i dalje na terenu i očekujemo u skladu sa meteorološkim prognozama ledenu kišu i spremni su da sve kritične deonice obiđu, rekao je Stojanović. Trenutno ne postoje kritične tačke, naglašava i poručuje učesnicima u saobraćaju da koriste zimsku opremu, budući da je juče došlo do kraćih prekida u saobraćaju na autoputu zbog preprečavanja tri šlepera bugarskih prevoznika koji su imali letnje gume. Kada je reč o energetskom sistemu, tokom noći nije bilo nikakvih ispadanja u prenosnom sistemu električne energije, a iz EMS-a poručuju da električne energije ima dovoljno i da sistem dobro funkcioniše uprkos vremenskim prilikama. Tokom jučerašnjeg dana u Srbiji je potrošeno 112 miliona kilovat-sati, a uprkos jakom vetru i snežnom nevremenu nije bilo problema u proizvodnji uglja i električne energije na kopovima i u elektranama EPS-a. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović zahvalila danas svim putarima na trudu da očisti i omoguće prohodnost puteva, posebno tokom jučerašnjeg dana, ističući da su svi putevi u zemlji bili prohodni. Premijer Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa nadležnim ministrima, direktorom Puteva Srbije i gradonačelnikom Beograda o rešavanju problema energetske stabilnosti i održavanja putne mreže u Beogradu i Srbiji. Na sastanku sa premijerom, kojem su prisustvovali ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić, direktor Puteva Srbije Zoran Drobnjak i gradonačelnik Siniša Mali, posebno su dogovorene aktivnosti koje je potrebno realizovati tokom dana kako bi svi sistemi spremno dočekali večernje sate u kojima se prema prognozi očekuje ledena kiša. Kako je saopštila Vladina kancelarija za saradnju s medijima, neophodno je preduzeti sve mere u cilju kasnijeg funkcionisanja javnih preduzeća i službi radi prevazilaženja problema koji su nastali usled obilnih padavina, praćenih olujnim vetrom, konstatovano je na sastanku. Premijer Vučić zahvalio je i čestitao radnicima javnog preduzeća Putevi Srbije, elektromonterima i drugim radnicima EPS-a i EMS-a koji su više od 24 sata radili kako bi u teškim uslovima obezbedili građanima redovno snabdevanje električnom energijom i funkcionisanje svih putnih pravaca u Srbiji. Vladajuća Srpska napredna stranka sastaće se sutra sa rukovodstvom koalicijonog partnera SPS-om na nedavnu inicijativu lidera Socijalističke partije Srbije Ivice Dačića, koja je iznenadila i lidera SNS-a Aleksandra Vučića jer je stigla poštom, a ne u direktnim susretima u Nemanjinoj 11. Osim načelnog objašnjenja socijalista da žele da razgovaraju o saradnji u budućnosti, više detalja i konkretne teme u toj stranci nije bilo moguće saznati.
Dačić je novinarima i danas kao i ranije ponovio da je Vučića pozvao na razgovor kako bi pričali o budućoj saradnji, ističući da ne želi po svaku cenu da ostane u vlasti sa naprednjacima, već samo ako postoji zajednički strateški cilj. On je istakao da ne smatra da su potrebni vanredni parlamentarni izbori u ovoj godini i dodao da neće da učestvuje u prepucavanju socijalista i naprednjaka, kao i da je Branko Ružić tema njegovih razgovora sa Vučićem samo kada dođe do incidentnih situacija. Dačić je odnose sa premijerom kao dobre i istakao da je reč o radnoj saradnji, te da nijedan potez nije vukao bez koordinacije sa šefom vlade. Više detalja o sutrašnjem sastanku nije dao ni potpredsjednik SNS-a Nebojša Stefanović, koji je novinarima samo rekao da će biti reči o budućoj saradnji, kao i da sukobi i svađe neće doneti dobro građanima Srbije. Budući da su sa njegove adrese često stizale kritike na račun funkcionera SPS-a, Stefanović kaže da je njemu kao ministru unutrašnjih poslova, ali i članu vlade, važno da se u zemlji radi i da ona bude bezbedna. O sutrašnjim razgovorima nije bilo reči ni na današnjem sastanku premijera Vučića sa nadležnim ministrima, kaže potpredsjednica vlade i SNS-a Zorana Mihajlović. Novi tužilac za organizovani kriminal Mladen Nenadić preuzeo je tu dužnost od dosadašnjeg tužioca Miljka Radisavljevića, rečeno je danas Tanjugu u tom tužilaštvu. Skupština Srbije izabrala je 21. decembra Nenadića za tužioca za organizovani kriminal većinom glasova 139 narodnih poslanika. Nenadić je formalno stupio na dužnost tužioca 1. januara, do tada je bio upisan kao advokat u advokatskoj komori Čačka. Kao branilac postupao je u velikom broju predmeta u kojima je optužnice podiglo upravo tužilaštvo za organizovani kriminal. Rođen je 1963. godine u Čačku, a pravni fakultet je završio u Kragujevcu 87. dok je pravosudni ispit položio 1999. godine. Od 1990. do 1995. radio je kao inspektor za suzbijanje privrednog kriminala u policijskoj upravi u Čačku, a zatim i kao šef odseka za suzbijanje privrednog kriminaliteta. Za zamenika javnog tužioca u opštinskom javnom tužilaštvu u Čačku izabran je 1995. a 2001. godine bio je vršilac dužnosti javnog tužioca tog tužilaštva. Od 2004. godine radi kao advokat, a pretežna delatnost mu je krivično pravo. U Agenciji za privredne registre danas je počeo da radi registar objedinjenih procedura za izdavanje elektronskih građevinskih dozvola. Centralnu evidenciju trenutno koristi 3050 zaposlenih u 582 institucije, među kojima su Ministarstvo građevinarstva, MUP, organi lokalne samouprave, javnih i komunalnih preduzeća, Direkcije za građevinsko zemljište, EPS, službe za katastar nepokretnosti. APR koji će rukovoditi tim sistemom treba da omogući jednostavan i lak pristup evidenciji i sistemu izveštavanja, kao i kontrolu da li nadležni organi o zahtevima odlučuju u zakonom propisanim rokovima. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, koja je danas obišla APR povodom početka izdavanja elektronskih građevinskih dozvola, izjavila je da u sistemu sada ima oko 40 prijavljenih privrednika koji traže građevinsku dozvolu. Nov sistem je dobar za Srbiju jer tako poboljšavamo uslove poslovanja, rekla je Mihajlović. Sistemu elektronskih građevinskih dozvola pristupa se preko sajta APR-a, Ministarstva građevinarstva i lokalnih samouprava, kao i sajta građevinske dozvole RS. Minimalni uslovi za pristupanje sistemu e-dozvola su računar sa operativnim sistemom Windows XP, a procedura se sastoji iz 5 koraka. Moguće je praćenje toka rešavanja zahteva, a softver će upozoravati službenike na rokove za postupanje po zahtevu. Dokumenti moraju da budu digitalno potpisani kako bi se sprečile zloupotrebe. Srpski patrijarh Irinej rekao je da je Srpska pravoslavna crkva protiv kanonizacije nekadašnjeg zagrebačkog nadbiskupa kardinala Alojzija Stepinca, jer je on bio jedna od vodećih ličnosti u pronacističkoj nezavisnoj državi Hrvatskoj, a ništa nije učinio da zaštiti srpski narod od genocida. Poglavar Srpske pravoslavne crkve rekao je za današnji Kurir da je u dva pisma papi Franji poručio da zbog toga Stepinac ne može biti proglašen za svece. Patrijarh Irinej je u pismima naveo da nije tačno da je Stepinac spasavao Srbe i Jevreje u Drugom svjetskom ratu, već da je podržavao nacistički i ustaški režim. Poglavar Srpske pravoslavne crkve rekao je za Kurir da je u pismima papi naveo samo ono što su istorijske činjenice, a da je stvar Vatikana kako će te argumente sada tumačiti. Mi smo dokazali ono što se istorijski desilo, da je Stepinac bio jedna od vodećih ličnosti toga vremena i da ništa nije učinio da zaštiti jedan narod, a mogao je. Nismo dobili odgovor,
ali kako smo zaključili, o našim argumentima se ozbiljno razmišlja i predsjedniku Srbije Tomislavu Nikoliću rečeno je da papa ne žuri sa kanonizacijom Stepinca, kazao je patrijarh. Poglavar Srpske pravoslavne crkve dodao i da se nada odlasku u Vatikan tim povodom. Izražavamo želju za posetu povodom predloga pape Franje da se formira komisija u slučaju Stepinac i razmotri geneza svih događaja Srba i Hrvata iz tog perioda, rekao je srpski patrijarh. Hrvatski jutarnji list juče je objavio pismo srpskog patrijarha i utvrdio da je zbog njih kanonizacija Stepinca dovedena u pitanje i da Vatikan neće preskočiti argumente Srpske pravoslavne crkve koji se tiču Stepinčeve ratne prošlosti. Mi vas, vaša svetosti, molimo da pitanje kanonizacije kardinala Stepinca skinete sa dnevnog reda i prepustite nepogrešivom sudu Božjem, naveo je patrijarh Hirinej u prvom pismu upućenom papi Franji. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić smatra da je otvorena podrška predsjednika Srbije Tomislava Nikolića predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku potpuno neprimjerena jer znači svrstavanje na jednu stranu. Ivanić je za Sarajevski dnevni Avaz rekao i da to praktično znači svrstavanje na jednu stranu i neku vrstu arbitriranja u odnosima među političkim strankama u Bosni i Hercegovini. Moja poruka kada se čujem sa Nikolićem će biti ne uplićite se u naše unutrašnje prilike, to je naša stvar, a mi se nećemo uplitati u vaše unutrašnje prilike jer to je vaša stvar, kazao je Ivanić, prenela Hina. Ivanić je naime na taj način reagovao na izjavu Nikolića Banjalučkom RTRS-u kada je, kako se navodi, dao nedvosmislenu podršku Dodiku. Nikolić je tada rekao da je obavešteno o postojanju tajnog plana za rušenje Dodika koji je navodno kreirala međunarodna zajednica uz podršku opozicionih stranaka. Ivanić je, prenosi Hina, poručio Nikoliću da se podrška Beograda Dodiku ne sme poistovetiti sa podrškom Republici Srpskoj. Dodao je da stranke opozicije u Republici Srpskoj mogu biti uz vlast u ključnim pitanjima od nacionalnog interesa, no s njom neće sarađivati u kriminalu, korupciji i ekonomskom uništavanju Republike Srpske, a upravo je to ono što karakteriše Dodikovu vlast. Najmanje 8 osoba poginulo je u snažnom zemljotresu koji je rano jutros pogodio severoistočni deo Indije, saopštile su indijske vlasti. Zemljotres je čine 6,7 stepeni po Richterovoj skali, pogodio je rano jutros severoistočni deo Indije kod granice s Mjanmarom i Bangladešom. Američki institut za geofiziku saopštio je da se potres dogodio u 4 sata 35 minuta po lokalnom vremenu, 29 km severozapadno od Impala, glavnog grada indijske savezne države Manipur. Prema prvim informacijama, nekoliko desetina stambenih zgrada u Impalu je oštećeno. U Daki, gde se osetio potres, oko 40 osoba je prebačeno u bolnicu zbog lakših povreda uzrokovanih u metežu koji je nastao kad su građani izašli napolje u panici. Najmanje 2 vojnika ubijena su kada su pripadnici Islamske države napali glavna skladišta nafte u Libiji, ali su napadi odbijeni, izjavio libijski vojni zvaničnik. Napadači su prvobitno automobilom bombom razneli vojni kontrolni punkt na ulasku u luku Sidra i tom prilikom stradala su 2 vojnika, rekao je pukovnik vojske odane međunarodno priznatoj vladi u Libiji Bashir Buthira. Napao nas je konvoj od 10 vozila Islamske države, rekao je Buthira. Dodao je da su džihadisti potom napali grad Ras Lanuf, ali nisu uspeli da uđu u grad. Islamska država pokušava da napreduje istočno od Sirta već nekoliko nedelja kako bi stigla do sedišta glavnih naftnih rafinerija poput Sidre i Ras Lanufa. Islamska država je rekla da je napad usledio nakon što su preuzeli kontrolu nad gradom Bin Džavad, koji se nalazi 150 km istočno od Sirta, koji kontrolišu džihadisti od juna 2015. godine. Luku Sidra čuva jedna od naoružanih frakcija federalističkog pokreta. Islamska država kontroliše Sirt i polako povećava prisustvo u Libiji. Pripadnici Islamske države su napali nekoliko naftnih polja na jugu Libije, ali do sada nije uspjela da stavi pod kontrolu naftna postrojenja kao u Siriji. A posle Saudijske Arabije i Bahreina, diplomatske odnose sa Iranom danas je prekinuo i Sudan, dok su Ujedinjeni Arapski Emirati odlučili da odnose spuste na niži nivo. U Sudanu je iranski ambasador persona non grata i zatražili smo od svih diplomata da napuste zemlju. Također povučen je ambasador Sudana iz Irana, rekao je sudanski predsjednik Omar El-Bashir.
Kako je saopštilo Sudansko ministarstvo spoljnih poslova, odluka o prekidu odnosa Sudana i Irana stupa na snagu odmah prenosi AP. Ujedinjeni Arapski Emirati saopštili su da spuštaju diplomatske odnose sa Iranom na niži nivo i povlače svog ambasadora iz Teherana. U saopštenju Ministarstva spoljnih poslova Ujedinjenih Arapskih Emirata kaže se da će odnosi biti svedeni samo na poslovne kontakte između Emirata i Irana zbog toga što, kako navodi, Teheran nastavlja da se meša u unutrašnje stvari zalivskih i arapskih zemalja. Prethodno je i Bahrein odlučio da prekine diplomatske odnose sa Iranom i pozvao iranske diplomate da napuste zemlju u roku od 48 sati. Između Irana i Saudijske Arabije, dva regionalna rivala, došlo je do značajnog pogoršanja diplomatskih odnosa posle pogubljenja šiitskog sveštenika Nimr al-Nimra u Saudijskoj Arabiji. Vi ostanete u Zvesti i u nastavku ćete saznati. Koji su zaključci sa današnje sednice Gradskog štaba za vanredne situacije povodom obilnih snežnih padavina? Nakon 9 sati zastoja normalizovan železnički saobraćaj na pruzi Beograd-Bar. Da li se sa prvim obilnim snegom zakasnilo sa čišćenjem gradskih ulica? Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Mi znamo da vi možete osjetiti razliku. Zato se i trudimo. Restoran, pizzerija, Bolero. Bolero. Jovana Dučića, 1. 22-11-11. Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena. Sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlaz iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 3522 991. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Novogodišnja Orion akcija. Najpovoljnija ponuda prazničnih paketa. Orion Telekom. Najviše za najmanje.
kafe pizzerija Bolero. Jovana Dučića, 1. Zbog izuzetno niskih temperatura protekle noći došlo je do pucanja glavne vodovodne cevi. Grad je tako nakratko ostao bez vode. Na uglu Radničke i Omladinske ulice u toku noći je pukla vodovodna cev Fi 500 mm, pa je jedno kraće vreme grad ostao bez vode, ali je vrlo brzo snabdevanje preusmereno preko drugog sistema, pa većih problema u vodosnabdevanju nije bilo. Pripremni radovi na sanaciji tog dela vodovodne mreže urađeni su tokom današnjeg dana, ali se, kako saznajemo, od popravke cevi privremeno odustalo, jer je posao otežavala temperatura koja je bila oko 10 stepeni ispod nule. Snabdevanje grada vodom nakon noćašnjeg prekida brzo je uspostavljeno jer je vodovod priključio grad na paralelni vodovodni sistem. Popravka će uslediti narednih dana odmah po stabilizaciji vremenskih uslova. A gradski štab za vanredne situacije i narednih dana pratit će i koordinisati rad javnih službi kako bi se obezbedilo normalno funkcionisanje grada s obzirom na to da je za naredne dane najavljena i mogućnost ledene kiše. Usled snežnih padavina proteklog vikenda došlo je do prekida obavljanja autobuskog saobraćaja na nekim gradskim i prigradskim linijama, a gradski štab za vanredne situacije naložio je danas prevoznicima da obezbede normalno funkcionisanje linija koje su ugovorene. Obzirom da se prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda od 4. do 6. januara očekuje pojava ledene kiše, a delimična stabilizacija vremena tek od 8. januara, štab za vanredne situacije grada Valjeva i dalje će zasedati svakodnevno kako bi se pratilo angažovanje javnog sektora na preventivnom delovanju i otklanjanju posljedica nevremena. U odseku za vanredne situacije uvodi se i dežurstvo na telefone 014 294 715 u periodu od 7.30 do 19.30. Na ovaj broj se mogu prijaviti problemi do kojih može doći usled neprohodnosti ulica i puteva, a kojima se obezbeđuje prilaz bolesnim i ugroženim licima. Voz na liniji Beograd-Bar više od 9 sati stajao je kod Valjeva zbog saobraćajne nezgode u kojoj je stradala jedna osoba. Železnički saobraćaj sada je normalizovan. Prema informacijama dobijenim od putnika i u železničkoj stanici u Podgorici, voz koji je iz Beograda krenuo juče ujutru u 9 časova morao je zbog udesa da promeni lokomotivu. Jedan policajac u Lajkovačkoj ispostavi iz sela Veselinovac nastradao je u svom automobilu kada je na njega na putnom prelazu u tom selu naleteo brzi voz. U udesu zbog kojeg je zaustavljena kompozicija od 5 vagona, pokidana je kontaktna mreža, a prema navodima putnika u vozu nije bilo ni grejanja ni svetla. Barska pruga je inače takva da u tom delu voz saobraća oko 30 km na čas, a predputni prelaz usporava toliko da skoro da stane. Ipak i pored spore vožnje, mašinovođi je potrebno oko 400 metara da zaustavi voz. Barska pruga na teritoriji Srbije ima 30 putnih prelaza od Resnika do Vrbice, koja je posljednja stanica u Srbiji, a do Valjeva ih ima ukupno 28. Saobraćaj je uspostavljen nakon 9 sati i trenutno saobraća po ustaljenom redu vožnje. U Valjevu je proteklog vikenda palo oko 30 cm snega. Na čišćenju gradskih i seoskih puteva izabrane su firme još prošle godine, ali ove godine grad odlučio da ne plaća dežurstva mehanizacije. Prvi sneg u Valjevu pao je juče, ekipe preduzeća kojima je ove godine povereno zimsko održavanje puteva imale su pune ruke posla. Obzirom da je sneg padao neprekidno, uglavnom su tokom dana čišćeni putevi prvog prioriteta, a saobraćaj je na svim putnim pravcima danas uglavnom normalizovan. Što tiče službi za čišćavanje, pa šta, mi smo grad koji faktički funkcioniše s pomoć malo para, koliko para, toliko muzike. Ono što je vrlo bitno istaći to je da bi ljudi znali zašto je nedelju bilo tako, zašto je danas već ovako i zašto kako to se već uigrava. Mi smo grad koji ne plaća dežuranje. Da ne bi posle bilo, plaćamo kamione koji stoje. Mi znači ne plaćamo kamione da stoje na tamo parkinzima i da onda čim padne sneg da reaguju. Ne, mi plaćamo po učinku. Tako da svi izvođači koji rade na čišćenju snega, oni svoje te mašine drže na gradilištima i tek kad padne sneg, onda oni povlače i rade čišćenje. I to je tako. To je tako i nama jeftinije, njima, oni neće da gube pare, neće da stoje mašine džabe i to je to.
Jedan od predloga na današnjoj sjednici štaba za vanredne situacije i da se ojačaju kapaciteti javnokomunalnog preduzeća Vidrak i da to preduzeće bude zaduženo za čišćenje svih javnih površina. Sljedeće godine teško ćemo imati ko će nam čistiti sneg. Čađanski firme nisu zainteresovani za taj posao. Jednostavno, to je varijanta šta padne, oni počiste i naplate, da li će pasti, neće da rizikuju, sve to skupo. Tako da su to neke stvari koje smo morali otkloniti tako što ćemo javno komunalno preduzeće Vidrak dati veće ingerencije, nabaviti njima opremu, posebno ove male traktorčiće koji čiste trotoare, da očiste parkinge, da srede, e onda onaj ko neće da čisti, očistimo ispred njegove kuće i naplatimo to koliko košta. I kraj. Ne moraš da čistiš, ali plati to što nisi počistio, što je počistilo za tebe javno komunalno preduzeće. Znači, sistem mora se napraviti malo drugačije i ja ću se potruditi da koliko već za mjesec dana sa direktorom javnog komunalnog preduzeća Vidrak dogovorim sve to, napravimo kako to treba da funkcioniše, obezbijeti određene mašine, sljedeće godine dočekati još spremnije i onda naplaćivati. Ok, ne moraš čistiti ispred lokala, ne moraš ništa da radiš, to ćeš da platiš i to je tako. To je tako u svijetu celom. Gradska direkcija je počeo do danas uvela i dežurni telefon 014 315 01 46 koji će biti otvoren od 6 časova do ponoći svih 7 dana u nedelji, a građani će moći da se informišu o stanju saobraćajnica na teritoriji grada Valjeva, odnosno o čišćenju snega. Telefon će biti dostupan do daljnjeg. Najbolji teniser svijeta Novak Đoković uspješno je započeo 2016. godinu, pošto je danas na startu turnira u Dohi savladao Nemca Dustina Brauna sa 6-2-6-2. Do pobjede u prvom međusobnom duelu sa 118. igračem svijeta, Đoković je došao posle samo 51 minut igre. Protiv u drugom kolu bit će mu bolji iz duela Fernando Verdasco, Španija i Malek Žaziri iz Tunisa. Turnir u Dohi igra se za nagradni fond od 1,9 miliona dolara. Ana Ivanović uspješno je startovala u Oklandu. Odbojkaši Srbije sa Poljskom igraju prvi meč kvalifikacija za olimpijske igre. Počelo je punjenje bazena u areni za predstojeći evropski šampionat. U narednim minutima više o tome. Najbolji teniser sveta Novak Đoković ovogodišnju sezonu počinje na turniru u Dohi duelom u prvom kolu sa Nemcem Dustinom Brownom. Turnir u Dohi igra se od 4. do 9. januara. Biće to prvi međusobni duel Novaka Đokovića i Dustina Browna koji se za ovaj meč izborio kroz kvalifikacije. Najbolja srpska teniserka Ana Ivanović pobedom je počela ovogodišnju sezonu. Ivanovićeva i Kristen Filipkens iz Belgije uspješno su startovali na turniru u Oaklandu u konkurenciji dublova, pošto su pobedili Čehinje Andreju Hlavackovu i Luciju Hradesku sa 2-0 u setovima. Srpska teniserka u Oaklandu učestvuje u singlu, gde će u prvom kolu sastati se sa Naomi Brody iz Velike Britanije. Odbojkaška reprezentacija Srbije otputovala u Berlin na prvi meč na turniru evropskih kvalifikacija za olimpijske igre igraće protiv Poljske 5. januara od 20:30. Srbija će u drugom kolu A grupe sastati se sa Nemačkom, a u posljednjem trećem kolu igraće protiv Belgije. U grupi B igraju Rusija, Bugarska, Francuska i Finska. Plasman na olimpijske igre u Riju izborit će samo pobednik turnira, dok će drugoplasirana i trećoplasirana selekcija izboriti učešće na turniru svjetskih kvalifikacija, koje će biti odigrane u Japanu između 14. maja i 5. juna. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić simbolično je pustio vodu u bazenu areni, čime su pripreme za šampionat Evrope u vaterpolu ušle u finalnu fazu. Kao što ste se sami uverili, sve ide kako treba, sve je po planu, čak nešto malo idemo i pre plana. Organizacija je zaista odlična. Što se tiče naših selekcija, naša A selekcija se nalazi na pripremama završnim u Grčkoj, a ženska selekcija se nalazi na pripremama u Beogradu. Od njih očekujemo zaista dobre rezultate, posebno od muške A selekcije. Kao što znate, dva puta smo osvojili zlatnu medalju, ovi, ako Bog da, ako osvojimo bio hat-trick i treća zlatna medalja u nizu sa prvenstva Evrope. Šampionat Evrope održat će se od 10. do 23. januara. Čuli smo da je sneg koji je padao juče i prethodnih noći doveo do velikih problema u obavljanju saobraćaja. Čini se da se stanje narednih sati pogoršava jer se najavljuju ponovo sneg, ali ono što naročito zabrinjava vozače, ledena kiša. Zato pogledajte sada i detaljniju prognozu vremena.
Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u utorak ujutro očekuje hladno i suvo vreme sa mrazem. Tokom dana umereno oblačno i malo toplije. Posle podne u južnim, zapadnim i jugozapadnim predelima, a krajem dana i u toku noći i u ostalim, novo na oblačenje sa kišom, na višim planinama susnežice i sneg. Duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od minus 12 do minus 4, maksimalna dnevna od 0 do 8 stepeni. U sredu oblačno i malo toplije, dok će jutarnja temperatura biti u osetnijem porastu u odnosu na prethodne dane. Uveče u zapadnima, u toku noći i u ostalim predelima kiša će preći u susnežicu i sneg. U četvrtak oblačno sa susnežicom i snegom. Krajem dana na severu i zapadu prestanak padavina. U petak i subotu promenljivo oblačno, toplije i uglavnom suvo, samo na jugu oblačno sa kišom. Maksimalna temperatura od 3 do 9 stepeni Celzijusovih. Još jednom najvažnije teme za ovaj 4. januar. Saobraćaj i dalje otežan zbog snega, večeras ledena kiša, dogovorene mere otklanjanja posledica vremenskih nepogoda. SNS i SP sutra o saradnji i možda o ostalim pitanjima. Počelo izdavanje elektronskih građevinskih dozvola. Srpski patrijarh pisao papi Franji protiv kanonizacije Stepinca. Sudan i Bahrein prekidaju odnose sa Iranom. Zbog obilnog snega i najavljenih novih padavina naložena koordinacija svih javnih službi u Valjevu. Đoković na startu 2016. godine, lako protiv Brauna. Upozorenje vozačima, do kraja dana ponovo sneg i ledena kiša. Poštovani gledalci, došli smo do kraja večerašnjeg izdanja Vesti Marša. Hvala što ste bili uz našu prvu informativnu emisiju. Uz preporuku da ne menjate kanal. Moje ime je Aleksandar Maksimović i želim vam prijatno večer.